poštovani gledalci, ovoga trenutka počelo je drugo poluvreme. Derbi kola, tačnije 15. kola rukometne Super lige Srbije između Dekament Vukovičke banje i ekipe Neisa iz Niša. Posle prvih pola sata, Dekament vodi 11-10. Prvi napad u drugom poluvremenu je za Dekament. Evo lopte na krilo, to Stamenićeve. Radojičić, Garović s krila, odlično postavljena sa brojem 12, Milena Petković. Radović, Filipović pa Katarina Radović. Tasić. Odlično odbrani Sara Garović. Ima li kontra Bekamenta? Nema. Ostaje 11-10. Tasić, silovito, odlična Marija Simić. Šesta po moje evidenciji, imali bržeg napada Bekamenta. Stanić, Rajović, pa deveterac za Bekament. Radojičić. Ana Tomković, pa Radojičić. Stanić, prečka. Ali stiže do lopte Ana Tomković. Garović. Radojičić. Stanić, Radojičić. Garović. Odlično brani Petković. Ostaje 11-10 za Bekament. Asa krila. Pogađa sjajna Srna Sukur. Drugi pogodak desno krila na Ise. Izjednačenje 11-11. Radojičić. Tomković. Radojičić, Garović. Stanić, Tomković, deveterac za Bekament, Radojičić, Tomković sa zemlje, nepreciznana Tomković, odmah kontra na Ise. I pogodak sa 21 Marije Filipović, kapitena Naise. 12-11 vodi gosti iz Niša. Radojičić, Pagarović. Vidi se da je odlično fizički pripremljena ekipa na Ise. Stanić. Samo deveterac za Bekament. Garović. Policu je dobila Sara Garović. Stanić, Rajović, Stamenić. Stanić, sjajno. 12-12. Treći pogodak Katarine Stanić. Izjednačenje, 12-12.
Radović, pogađa Katarina Radović. 13-12, vodi Neisa. Tomković, Garović. Udara Care Garović, sjajno brani Milana Petković, evo kontre Filipović, pogađa kapitena Naise. 14-12, ponovno Naisa ide na plus 2. Trideset šesti minut u toku. Naisa vodi 14-12. Ponovo bez ideje u napadu Bekamenta. Radojičić. Tomković je sada na mestu krila. Garović, rotiraju Garović i Tomković. Tomković, teška pozicija, ali pogađa na Tomković u bliži ugao Petkovićeve. 13-14, smanjena prednost Naise. Ide brza kontra gostiju. Tasić, Filipović, Dunja Tasić, Stojanovska, Sukur sa krila, prestupila je sad na Sukur. A dva minuta isključenja je dobila Aleksandra Stamenić. 13-14. A malo pre smo videli peti pogodak Ane Tomković, koja pokazuje da je polivalentan igrač. Vidimo je sada na mestu desnog krila. Takođe može i na njenoj prirodnoj poziciji, a to je mesto desnog beka. To sve govori o kvalitetima sjajne Ane Tomković. Bori se Sara Garović da ispravi svoju malopređašnju grešku. Ostaje 13-14 za Naisu. Neće Saru Garović gol kao u nekim prethodnim mečevima, kada je bukvalno sve što je šutnula ušlo u mrežu protivnika. Ana Tomković. Tomković, sjajno, ali zato Anu hoće sve večeras. Šesti pogodak sjajne Ane Tomković. Izjednjačenje, 14-14. Nosi Ana Tomković, Bekament na svojim krilima. Radović, pogađa sjajna Katarina Radović, i treći pogodak. Katarina Radović, 14-15. Petnaest-četrnaest vodi Naisa. Radojičić, pa Ana Tomković. Sada prelaze na mesto desnog beka. Ana Tomković. Trideset deveti minut u toku. Naisa vodi 15-14. Tomković, Radojičić, Tomković, preti pasivan napad, mora će neko da šutira. Tomković, Radojičić, Anić, deveterac. Tomković sa zemlje, teška pozicija, odlično postavljena sa brojem 12, Milana Petković. Dunja Tasić, Radović. Prolazi Katarina Radović, nema prekršaja. Garović, pogađa Sara Garović. Jako teške situacije, izjednačenje, 15-15. Drugi pogodak Sare Garović. Pitanje je samo kada će to raditi Sara Garović, možda se čuva i za finiš ovog meča kada bude najviše trebalo u ovoj jako neizvesnoj utakmici.
Stojanovska. Deveterac za Naisu. Radović, Sukur. Radović. Novi deveterac za Naisu. Stojanovska, odlična Marija Simić. Još je dobro Marija Simić. Radović. Sedmerac za Naisu. Sedmerac za ekipu Naisu. To je rezultat 15-15. Drugi penal za gostujući sastav. Šutirat će sa brojem 77 Ivana Gakidova. Gakidova i Simić. Sigurna Ivana Gakidova. 15-16. 16-15 vodi Naisa. 20 minuta pre kraja meča. Umesto Sanje Rajović, Marina Tomić ide na mesto pivotmena. Anić. Tomković. Radojičić. Preti pasivan napad, gdje su već podigle ruku. Spušta loptu Anđela Radojičić za Marinu Tomić. Prekršena Tomićevo. Anić. Radojičić. Brani Petković. Dva minuta isključenja sada za Aleksandru Staminić. Posle povlačenja za dres Srne Sukur. 16-15 vodi Naisa i igrač više. 43. minut je u toku. Stojanovska. Radović na krilo. Srna Sukur. Čita Srnu Sukur Marija Simić. Osma odbrana Marija Simić. Cvijanović je sada na parketu umesto Radojičićeve. Anić. Garović. Sada su rotirale Garović i Ana Tomković. Ponovo Tomković je na mesto desnog krila. Cvijanović, Garović. Prekršen je Sarom Garović. Cvijanović. Ništa od ove asistencije od Cvijanovićeve. Nema prekriče nad Marinom Tomić. Puno prostora u odbrani. I pogodak Ivane Gakidove. Pogodak Nisa. Broj 17. Još jedan pogodak i postupe Ivane Gakidove. Ponovo ide Naisa na plus 2. 17-15. Igrač manje i dalje u ekipu Bekavin Bukovičke banje. Garović. Pokušava solo akcijom Sara Garović. Tomković. Garović. Novi deveterac. Od ovoga trenutka Bekament je kompletan na... Parket se vratila Stamenićeva, upravo sa loptom Stamenić, sjajno. Aleksandra Stamenić. 16-17, smanjena prednost Naisi, oprostite. Drugi pogodak Aleksandre Stamenić. Dunja Tasić. Stojanovska. Tasić, pa Simona Stojanovska. Radović, Sukur. Filipović.
Hrvati, pasivan napad. U posljednjim sekundi bukvalno pogađa Katarina Radović posle sjajne akcije na Ise. 18-16, ide brza kontra Bekamenta. Razigrala se u drugom polovremenu. Katarina Radović. Još 15 minuta do kraja meča. Na Isa vodi 18-16. Teška pozicija za Stamenićevu. I sedmerac za Bekament. Precizna Aleksandra Stamenić, ali lopta završava u rukama Kristine Cvijanović. Odlična odbrana Petkovićeve. Osma odbrana Milene Petković. Radojičić. Ne stiže lopta do Marine Tomić. Kontra na Ise, ali sjajno postavljena Marina Tomić. Time out za Bekament Bukovičku Banju. Isteka je time out za ekipu Bekament Bukovičke Banje pri rezultatu 18-16 za na Isu. 14 minuta pre kraja meča. Stanić pa Cvijanović. Stanić. Prekršen Marinom Tomić. Tomković. Stanić. Cvijanović. Novi deveterac. Cvijanović. Stanić, Tomković. Sjajna akcija, ne stiže lopta do Marine Tomić. Ostaje 18-16 za Naisu. Stojanovska pa Dunja Tasić. Radović. Stojanovska, Radović. Pogledajte. Šta reći? Rukometna umetnost u režiji Katarine Radović. 19-16. Ide na Isa po prvi put na plus 3 večeras. 12 minuta pre kraja meča. Bio je to peti pogodak sjajne Katarine Radović, koja je neuhvatljiva u drugom poluvremenu za odbranu Bekamenta. Garović. Faulirana Sara Garović. Rajović. Cvijanović. Stamenić. Šutirala je Katarina Stamenić, odnosno Aleksandra Stamenić, oprostite, s teške pozicije. Tomković, Stanić, preti pasivan napad. Cvijanović, Stanić. Bez ideje u napadu Bekamenta, morat će neko da šutira. Tomković. Stanić, nema gola, ostaje 19-16. Smiruje na Isa ovaj napad. F
faulirana Dunja Tasić. Stojanovska. Tasić, Radović. Prekršaj u napadu, na povredu se žali Sara Garović, ide kontra i pogodak Aleksandre Stamenić. Treći pogodak Aleksandre Stamenić, nezgodan udarac je dobila Sara Garović. Drže se za lakat Sara Garović, nadajmo se da će sve biti u redu. 17-19, smanjena prednost na ISE. 10 minuta pre kraja meča. Stojanovska, Radović. Tasić, Stojanovska. Sjajna asistencija, ali prestupila je Ivana Gakidova. Opomena za nekog iz stručnog štaba na ISE, čini mi se, ili za Anu Tomković. Vidim da se raspravljaju trener na ISE, Ljubomir Obradović i Zoran Tijanić, kontrolor meča. Radovićić. Tomković, Radojičić, Evane Tomković, Cijanović, sedmerac za Bekamen. A odgovornost preuzima Ana Tomković. Sigurna Ana Tomković, 18-19. Sedmi pogodak sjajne Ane Tomković. Mogu slobodno reći najbolje igračice Bekamenta na ovom derbiju. Dunja Tasić, Radović. Ovdje će odbrani Anđela Radojičić, zaustavlja sjajnu Katarinu Radović. Odlična Sara Garović, seče ovaj napad, kontra i pogodak Sare Garović. Kao što rekao, čuva se Sara možda za kraj. Sada kad najviše treba, pogađa sjajno Sara Garović. 19-19 izjednačenje. Sjajna utakmica u Sportskom rekreativnom centru Šumadija, pravi derbi i time-out za Naisu. Istekao je time-out za ekipu Naise po rezultatu 19-19. Toko je 53. minut meča. U napadu je na Isa. Sjajna Marija Simić. Imali kontre. Deveta odbrana Marije Simić. U jako bitnom momentu za njen tim. 7 minuta je do kraja, 19-19, Bekamen tima napad. Cvijanović. Lepa finta Cvijanovićeve, ali preslabo je to za Petkovićevu. Imali kontre, Filipović. Pogađa kapitena Ise. 20-19 vodi na Isa. Četvrti pogodak kapitena na Ise, Marije Filipović. Ponovo Bekamen juri prednost na Isa. Radojičić.
Cvijanović. Cvijanović. Radojičić. Tomković, Cvijanović. Radojičić, lepo na krilo, Stamenić, teška pozicija i sad Nerad za Bekamen koja je iznudila Aleksandra Stamenić. Odgovornost preuzima Ana Tomković. Tomković i Petković. Sigurna Ana Tomković. Bravo Ana. 20-20. Osmi pogodak Ane Tomković. Još 6 minuta do kraja meča. Ana parket. Ulazi Sara Stankovski. Kao i Tijana Simatović. Rotira trener Ljubomir Obradović u ekipi na ISE. I evo, isplatilo se. Pogodak Tijane Simatović. 21-20 vodi na ISE. I greši sada. ISE vidio ko u ekipi Bekaminta. Nije ni bitno. Pogađa Marija Filipović. 22-20. 5 minuta pre kraja meča. Stamenić. Teška pozicija. Nema prekršaja. Miruje ovaj napad na ISA. Ide na ISA na plus 2 u finišu ovog meča. Ništa još nije gotovo. Faulirana Ivana Gakidova. Stankovski, Radović. Pogađa Radović kad najviše treba. Radojičić, Rajović. Pogađa Sanja Rajović. 21-23. Pokazuje Katarina Radović o kakvom se igraču radi, kada je teško, kada su bitni momenti. Tu je da preuzme odgovornost u svojoj ekipi, kao što sada čini to Katarina Radović u ekipi na ISE. Simatović za Gakidovu, 24-21. Garović. Još 3 minuta je do kraja meča. Time out za Bekament. Istekao je timeout za Bekament. Rezultat 24-21 za Naisu. 3 minuta pre kraja meča. U jako nezgodnoj situaciji Bekament. Prekršaj nad Sarom Garović. Garović, teška pozicija. Brani, sjajna. Milena Petković. Zaista je dobro branila večeras Milena Petković u ekipi na ISE. Velika prednost na ISE.
u finiš ovog meča ulazi sa brojem 19, Sanja Stamenković, evo greška, ide Cvijanović, prazan je gol. 22-24. Još dva minuta je do kraja. Ne gubi Bekanović i dalje nadu da može dođe možda eventualno do boda u ovom meču. Sve je moguće, sačekat ćemo i kraj. Ali Nedan ne dozvoljava. Simona Stojanovska, 25-22. I ovim golom po meni Simona Stojanovska stavlja tačku na ovaj meč. Samo je pitanje koji će se rezultatom završiti ova utakmica. Dakle, Naisa odnosi bodove iz Aranđelovca. Radovićić pogađa. 23-25. Prvi pogodak Anđela Radovićić. Dosta organizovanije djelovala ekipa na Ise u ovom meču. Timeout je zatražio sad trener na Ise, Ljubomir Obradović. Istekao je timeout za ekipe na Ise. U toku je posljednji minut utakmice, Naisa vodi 25-23, sve je rešeno. Cvijanović preslabo, brani Petkovićeva. Radović. Još 30 sekundi do kraja. Simatović. Stojanovska. Zaslužena pobeda na Ise u ovom meču. Dosta organizovanije delovala ekipa iz Niša. Kao da je nekako bojažljivo ušao Bekament. I evo, Tijana Simatović stavlja tačku na ovaj meč. 26-23. Garović po bloku. I ovoga trenutka vreme isteklo. Kraj meča, dakle, u Aranđelovcu u 15. kolu rukometne Super lige Srbije. Bekament, Bukovička Banja, Naisa 23-26. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što se tiče večerašnjeg rukometa. Moje ime je Miloš Zafirović. Ja vam želim prijatno veče i doviđenja i ostanite uz kanal Radio Televizije Sunce. Oh, well.